Thank you.
Dobar večer svima. Evo, jako smo sretni što možemo ovaj program izvesti u čudesnom ambijentu ove prekrasne kapele. U vrijeme kad je Joseph Haydn skladao ovu sonatu koju ste upravo čuli, u originalu za klavir, naravno, gitara u ovom obliku još nije postojala. Dakle, to je bilo 70. godina 18. stoljeća. Međutim, pred kraj 18. stoljeća dogodile su se mnoge revolucionarne promjene u dizajnu gitare, odustalo se od dvostrukih žica, prije gitara imala samo 5 žica, dodana jedna žica, i nastao ovaj oblik gitare koji je zapravo prvi onako nama poznati oblik gitare koji se nije više mnogo mijenjao. Ali postoje neke razlike. Naravno, prošlo je još nekoliko generacija koje su morale stasati, i generacija gitarista i skladatelja koji su tražili uzore za svoje komponiranje na instrumentu i nisu morali daleko tražiti. U to vrijeme, znači početkom 19. stoljeća, najveći uzori su bili svakako Haydn i Mozart, i to važi i za Fernanda Sora, čiju ćete skladbu sada čuti. Sorova Fantazija, opus 40, na francuskom se zove, prevedeno na hrvatski, Fantazija na jednu omiljenu škotsku temu. Ima jedna, ta tema ima jednu zanimljivu predpovijest. Naime, to je jedna škotska narodna pjesma koja je dan danas popularna u Škotskoj. Međutim, za razliku od popularnih narodnih pjesama, ovdje postoji trag o njezinom nastanku. Dakle, 70. godina 18. stoljeća, dakle u vrijeme kad Joseph Haydn sklada ovu sonatu, dva edinburška amatera su izmislili tu melodiju i onda su je pokazali jednom malo uglednijem skladatelju škotskom koji se zvao Neil Gow, i on ju je uvrstio u svoju zbirku pjesama, škotskih pjesama. Veliki škotski romantični pjesnik iz tog razdoblja, Robert Burns, šalje svoju pjesmu koja se zove Ye Banks and Brass o Bonnie Doon, šalje pjesmu svom izdavaču i moli da pronađe neku prikladnu melodiju za tu pjesmu, i onda izdavač posegnuo za ovom pjesmom ovih Škota, dvojice amatera i tog Nila Gova, koja je bila poznata pod nazivom The Caledonian Hunt's Delight. Međutim, od kad je Robert Burns dodao tu pjesmu, ona je poznata pod naslovom Burnsove pjesme, i Sor preuzima tu temu negdje oko 1829. u Parizu. 1830. Prvi put tiska tu skladbu s posvetom gospođici Mary Jane Burdett, njegovoj učenici. Eto, to je priča. To je temi.
Fernando Sor ili Ferran Sors, kao Katalan, što jeste po rođenju, je bio možda najslavniji predstavnik sviranja gitare i skladanja za gitaru toga vremena. Haydnov džak, kojeg smo svirali na početku, i on je samo jedan u nizu onih koji nisu nikako zaobišli Wolfganga Amadeusa Mozarta, niti Haydna. Dakle, svi skladatelji, ne znam, ne postoji neki koji se nije dotaknuo tada već slavnoga Mozarta. Još jedne varijacije, Fernanda Sora, na jednu malu ariju iz njegove opere Die Zauberflöte ili ti čudotvorna flauta. Da. Fernando Sor je svirao baš na gitarama kakve sviramo Igor i ja večeras. Igor svira na modelu talijanske porodice Panormo, koji su bili u Londonu, živjeli su u Londonu. Sor na svojim putovanjima naravno da je svirao njihovu gitaru, kao i moju, koja je francuska gitara slavnog graditelja Lacotte. Thank you.
Dakle, ovo je pisano za klavir. Pisano je za klavir, ali na dvije gitare zvuči ljepše, naravno. Thank you.
Thank you.
Thank you.
sada ćemo izvesti jednu skladbu najromantičnijeg od svih skladatelja, Ariozo Johana Sebastiana Bacha, s jednom nogom u grobu, iz njegove kantate Ich stehe mit einem Fuß im Grabe. Thank you.